Šahovski klub Preporod Zenica danas obilježava 30 godina rada i djelovanja. U početku je to bio registrovan kao udruženje građana, tako da nismo prvi par godina mogli nastupati sa ekipama koje su postojale od ranije. U trenutku kad smo stekli pravo učešća na regularnim takmičenjima u Bosni i Hercegovini, bili smo aktivni u svakom pogledu. Odmah smo u početku organizovali i ekipu mladih koja je radila 10 prvih godina neprekidno i postigla značajne rezultate u toj konkurenciji na nivou Bosne i Hercegovine. U klopu ovog takmičenog aktivnosti bilo je još nastupa po ekipnom takmičenju. Ženska ekipa je odmah formirana, tako da smo u cijelosti nastupali na svim mogućim takmičenjima. 20-godišnji prvi predsjednik kluba sa posebnom sjetom govorio je o samim počecima kao i o ljudima koji su dali značajan doprinos za razvoj ovog kluba u našem gradu. Vratni 1993. godine u Zenici smo u okviru Preporoda osnovali Šahovski klub Preporod. Prvi predsjednik bio je rahmetli Alija Alihodžić, međutim, nažalost, on je bio vrlo kratko. Ja sam kao potpredsjednik preuzeo tu funkciju i bio sam 20 godina na tom mjestu. Drago mi je da je u tom periodu Preporod stasao, da smo imali i mušku i žensku ekipu Premijer ligi, da smo imali izuzetno dobru školu mladih koji su nastupali na svjetskim prvenstvima u Španiji, u Grčkoj i još nekim zemljama. Ta tradicija nastavlja, drago mi je da se ovaj turnir nastavlja. Evo, ja bih samo spomenuo još neke ljude koji su od prvih dana tu i koji ne smemo zaboraviti. Dakle, Rahmet Osman Deveđić bio sa mnom u toj ekipi, Fahrudin Čerim, Halid Bajramović, tu su bili još Enver Muratović, dakle još neki od danas aktualnih igrača, svima njima hvala. Evo, rečeno je malo prije u izjavi da su izmjerene obaveze koje je Preporod imao i nadam se da će to biti preduslov za ponovni povratak Preporoda na stare staze i stare uspjehe. Šahovskim turnirom, svečanom akademijom i dodjelom priznanja i zahvalnica obilježena je ova značajna godišnjica Šahovskog kluba Preporod Zenica. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu u 2023. godini otkrili su i privremeno oduzeli 269 kg opojne droge kokain. Zapljenjene su i izvršene u 4 odvojena slučaja, a droga je u BiH dolazila iz Južne Amerike. Vještačenjem je utvrđeno da je opojna droga kokain visoke čistoće, a procijenjena vrijednost na tržištu iznosi oko 30 miliona eura. U vezi sa dokumentovanjem i rasvjetljavanjem navedenih zapljena kokaina, Državna agencija za istrage i zaštitu pod nadzorom tužilaštva Bosne i Hercegovine provodi istražne mjere i radnje u saradnji sa međunarodnim policijskim agencijama kao što su Interpol, Europol, DEA i ministarstvima unutrašnjih poslova Republike Hrvatske i Republike Slovenije. Udruženje privrednika grada Zenica uz podršku Ministarstva za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštite okoline Zeničko-dobojskog kantona i grada Zenica u utorak će organizovati konferenciju sa panel diskusijom na temu Znamo i hoćemo odgovoriti na sve izazove za efikasniji privredni razvoj, diši privredni razvoj iz srca Bosne. Učesnici panel diskusije su profesor dr. Anto Domazet, Amer Jerlagić i Nedžad Polić. Između ostalog očekuje se otvaranje diskusije i oko najnovijih odluka i mjera Vlade Federacije BiH, od kojih je i ograničavanje cijena električne energije za privredne subjekte za iduću godinu. Izvođač radova Komgrad ZDOO Zenica obavještava javnosti sve učesnike u saobraćaju da će zbog izvođenja radova na asfaltiranju dionice regionalne ceste Zenica-Arnauti od kantonalne bolnice do kružnog toka Radakovo doći do totalne obustave saobraćaja 18. i 19. decembra tekuće godine u periodu od 8 do 16 sati. Za vrijeme trajanja obustave prometa saobraćaj će se odvijati kroz ulicu Crkvice. Izmjena saobraćaja će biti adekvatno obilježena odgovarajućom saobraćajnom signalizacijom. Mole se građani za razumijevanje i apelujemo na učesnike u saobraćaju da maksimalno poštuju privremenu gradilišnu signalizaciju.
Premijer Zeničko-Dobojskog kantona Nezir Pivić najavio je da kantonalna vlada namjerava uskoro donijeti odluku da zaposlenicima koji primaju platu iz budžeta ZEDO kantona isplati orijentaciono po 350 konvertibilnih maraka pomoći uslijed inflatornog rasta cijena. Ono što ćemo mi raditi i što ćemo dati pomoć našim uposlenicima kao posljedica inflacije, rezultat su našeg rada i prije nego što se pojavila odluka vlade Federacije BiH, izjavio je nakon sjednice kantona vlade premijer Zeničko-Dobojskog kantona Nezir Pivić povodom donesene uredbe vlade Federacije BiH kojom je poslodavcima omogućeno da bez plaćanja poreza radnicima do 30. juna 2024. godine mogu isplatiti dvije prosječne plate u Federaciji BiH. Pivić ističe kako su blizu donošenja odluke u vezi s tim i ona će vjerovatno biti donesena naredne sedmice kada će biti razmatran i rebalans budžeta. U Bosanskom narodnom pozorištu Zenica dodijeljene su nagrade 13. smotre predškolskog i školskog dramskog stvaralaštva u produkciji dječje omladinske i lutkarske scene održane u petak 1. decembra. Stručni žiri jednoglasno je dodijelio 37 nagrada vrtićima, osnovnim i srednjim školama. Prema riječima predsjednice žirija, ujedno je rukovoditeljice dječje omladinske i lutkarske scene Zeničkog pozorišta Ermine Kurevije, kazala je između ostalog kako ovim pozorišnim metodama učimo djecu da je svijet kulture jako bitan u njihovom odgoju i da kulturu nikada ni u jednom trenutku ne smijemo zapostaviti. Ovo je već 13. put da je dječja omladinska i lutkarska scena Bosanskog narodnog pozorišta Zenica okupila vrtiće, osnovne i srednje škole u zajedničkoj misiji njegovanja i propagiranja dramskog stvaralaštva. Pored Zenice na smotri su učestvovali i učesnici iz Visokog i Zavidovića, a glavna nagrada smotre za najbolju predstavu otišla je u ruke prve osnovne škole Montessori Zenica za predstavu Mir i ljubav za sve nas.